U organizaciji Ćuprijskog bodybuilding kluba Relax Gym, a pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Ćuprija u sali škole za osnovno muzičko obrazovanje, održano je kvalifikaciono IBAF takmičenje za evropsko i svetsko prvenstvo u bodybuildingu. Prema rečima Saše Dimitrijevića, organizatora takmičenja, ovo je samo prvi korak ka tome da ovakva manifestacija postane tradicionalna. Ovo su kvalifikacije za IBFF evropsko i svetsko prvenstvo koje će se odigrati u junu mesecu, 1. juna u Francuskoj evropsko prvenstvo u gradu Menton, a 21. juna u Sloveniji u gradu Kopar svetsko prvenstvo naše federacije. Očekujemo dolazak naših najboljih srpskih takmičara i takmičarki u svim kategorijama. Možda će malo ove nepogode koje su se desile otežati možda dolazak nekih ljudi, ali šta je tu je. Na našu sreću, nas nepogođenih, da kažem, mi moramo da idemo dalje, da se bavimo našim sportskim aktivnostima i da učestvujemo u našim sportskim takmičenjima. Kategorija ima 17, veoma su zanimljive kategorije, od bukvalno bodybuilding najjačih kategorija. Do sad smo uveli jednu novu, pored ženske bikini, odnosno fitness model kategorije, gde se ocenjuje lepo ženstveno telo, uveli smo i fitness model kategoriju za muškarce, to je kategorija bukvalno manekenske građe, što će možda najviše devojčicama iz Ćuprije da se sviđa. Treba da se zahvalim samo brojnim sponzorima koji su mi omogućili realizaciju ovog takmičenja, ponajpre opštini Ćuprija kao pokrovitelju takmičenja, televiziji Ćuprija kao medijskom sponzoru, firmi Big Iron Mask koja je spremila preparate u vrednosti preko 3000 evra za takmičare, što se ne viđa na našim prostorima da neko daje tolike nagrade svojim takmičarima. Na ovom takmičenju pojavila su se mnoga eminentna imena u bodybuildingu u Srbiji. Moje neko lično mišljenje je da će ovo biti jedno zaista dobro posećeno takmičenje, što od samih takmičara, što od publike iz grada Ćuprije. Što se mene lično tiče, ja mislim da je vaš grad grad sporta i grad bodybuildinga i fitnessa, što i dokazuje vaš organizator i njegov matični klub Relax Gym iz Ćuprije. Kako je u čitavoj Srbiji na sličnim takmičenjima? Ovo je sport budućnosti, to sam ja već 1000 puta pominjao do sada. Zaista ovo je jedan velika ekspanzija ovog sporta, što kod nas u državi, što i u zemljama našeg okruženja, a na međunarodnoj sceni ovo je zaista jedan, slobodno mogu da kažem, sport broj 1 ili ti sport koji je zaista zastupljen u svim evropskim i svetskim metropolama. Takmičenje je otvorio predsjednik naše opštine Ninoslav Erić, a pre otvaranja svi prijatelji, sponzori i donatori na takmičenju dobili su prigodna priznanja. Zahvaljujem se gospodinu Dimitrijeviću koji je organizovao ovo takmičenje. Želim dobrodošlicu svima koji su došli u naš grad. Želim svim takmičarima da večeras budu uspešni i proglašavam kvalifikaciono takmičenje za IBF, za svetsko i evropsko prvenstvo u Ćupriji otvoreno. Hvala. Prvo takmičenje u bodybuildingu u našem gradu završeno je proglašenjem pobednika u nekoliko kategorija.